Danas i sutra na Paliću ispred ženskog štranda održava se 7. ultramaraton Palić. Učešće na ovom izuzetno zahtjevnom takmičenju uzelo je 50 takmičara iz Srbije, Mađarske i Hrvatske. Staza kojim se kreću maratonci nalazi se na obali Palićkog jezera, a finiš glavne trke je u nedjelju u 12 časova, a zatim će se u Eko centru obaviti ceremonija proglašavanja pobjednika. Pored ultramaratona koja je pojedinačna trka i koja se boduje za prvenstvo države Srbije, ali i za kvalifikacije za prvenstvo sveta u Durbanu u Južnoafričkoj republici u oktobru mjesecu, održavaju se još i polumaratonska trka kao i trka vina na 5 i 10 km u organizaciji turističkog preduzeća Park Palić. Sečenjem crvene vrpce, poznati subotički sportski radnik i nekadašnji reprezentativac Jugoslavije u atletici Laslo Ubori otvorio je 7. palićki ultramaraton. A koliko sam video i uspio da vidim, bit će negde oko 50 učesnika u svim ovim disciplinama. Plus postoje ove tri trke na 50 km i polumaraton, zapravo 21 km koji će krenuti sutra. Tako da očekujem verovatno i više od 50 ljudi, sve u zavisnosti od toga koliko će se ljudi odazvati na te kraće distance. Što se tiče mojih očekivanja, to su uvek da se što bolje istrči i da uradim jedan dobar trening za ono što me očekuje u septembru, a to je ona trka Spartaton u Grčkoj. Nalazimo se tu na Paliću ispred ženskog štranda gde su krenuli trkači na 6, 12, 24 časovna na 100 km ultramaratonu. Ova trka se održava sad već po 7. put. Od Međunarodnog ultramaratonskog saveza je po 6 puta već dobila bronzano priznanje za organizaciju. Svake godine imamo sve kvalitetnije i kvalitetnije trkače. Ova godina, ova trka je izuzetno važna pošto je kvalifikacija za prvenstvo sveta na 100 km koja će se održati u Durbanu u Južnoafričkoj republici ove godine u oktobru.